Ministar inostranih poslova u savjetu ministara BiH Igor Senadak istakao je da kolegi predstavničkog doma i doma naroda u roku od 48 sati moraju dostaviti imena parlamentaraca koji će predstavljati BiH u parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope, inače će to biti ponajveća međunarodna blamaža ukoliko se ne desi. Savjet Evrope već duže vremena čeka na delegate iz BiH koji, ako ne budu imali svoje predstavnike u tom tijelu, neće moći učestvovati u donošenju bilo kakvih odluka. Vrlo jasna poruka našem parlamentu, prije svega kolegijumu jednom i drugom, da pošalju imena ljudi koji će predstavljati Bosnu i Hercegovinu u parlamentarnoj skupštini Savjeta Europe. Ako to ne urade, desit će se to što sam vam rekao malo prije, i za mene bi to bila zaista jedna međunarodna blamaža, možda ponajveća u zadnje vrijeme, jer je Bosna i Hercegovina, kao što znate, nedavno predsjedavala Savjetom Europe, stekla jedan zaista dobar ugled tamo, u to sam se lično uvjerio, i velika bi šteta to bilo. Ace Nadak je u Trebinju organizovao važan sastanak za BiH. Ključna tema bila je nastavak puta BiH ka Europskoj uniji, koji također zavisi u mnogome od formiranja vlasti na svim nivoima. U BiH očekuju u 2019. godini najprije mišljenje Europske komisije, a do kraja godine i konačnu odluku o kandidatskom statusu. Ja se nadam da će političke partije koje su započele pregovore oko formiranja vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine i na nivou Bosne i Hercegovine, dakle oko savjeta ministara, taj posao završiti, jer za mišljenje nam to neće biti očigledno prepreka, ali je vrlo teško zamisliti konačnu odluku o kandidatskom statusu bez novih struktura vlasti. Evropska unija očekuje od Bosne i Hercegovine uspostavu vlasti na svim razinama. Međutim, politički akteri u Bosni i Hercegovini ni 6 mjeseci nakon izbora nisu pronašli odlučnost, energiju i spremnost za postizanje kompromisa. Prije sastanka s ambasadorima, BiH i Bugarska potpisali su memorandum o saradnji Vijeća ministara BiH i Vlade Republike Bugarske u oblasti evropskih integracija.